Oblačni sistem sa Jadrana danas se premešta ka istoku. Više padavina u našoj zemlji očekuje se na istoku i jugoistoku. Balkansko poluostrvo i dalje ostaje pod uticajem malo toplijeg vazduha. Temperature su iznad prosečnih vrednosti za početak godine. Danas najviša dnevna temperatura do 10 stepeni. U Srbiji je pretežno oblačno, mestimično s kišom i malo hladnije, na visokim planinama sa snegom. Više padavina očekuje se na istoku i jugoistoku zemlje. Najviša dnevna temperatura od 6 do 10 stepeni.